Nakon prestanka vojne pomoći SAD-a Ukrajini i u slučaju eskalacije sukoba, američki vojnici bi mogli da budu poslati u rat u istočnu Evropu, rekao je senator Jack Reed tokom debate na temu podrške Kijevu. Ako ne uspemo da podržimo Ukrajinu finansijskim sredstvima i opremom, veća je verovatnoća da će mladi američki vojnici biti regrutovani da se bore i možda ginu i pate u istočnoj Evropi, rekao je Reed. Po njegovom mišljenju, posledice sukoba kada se prekine pomoć Kijevu osetiće se daleko van granica Ukrajine. Istovremeno političar smatra da će Rusija nakon poraza Ukrajine u specijalnoj operaciji navodno hteti da napadne saveznike SAD-a i NATO-a. Moskva je više puta izjavljivala da zapadna vojna pomoć ne sluti dobro Ukrajini i samo produžava sukob, dok transport sa oružjem postaje legitimna meta ruske vojske.